أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لا ينفد، أفضل ما ينبغي أن يحمد، وصلى الله وسلم على أفضل المصطفين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تعبد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Znači, današnji prvi čas je čas profesora Adnana Maglića iz Hadisa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala ashrafil khalq. Nabiyyina Muhammadu ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin thumma amma ba'd. Zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle še'nuhu i neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallama, na njegovu porodicu i na njegove ashabe, te na sve one koji ga slijede na putu dobra do sudnjega dana. Hvala uzvišenom Allahu dželle še'nuhu koji nas je danas okupio na ovom barečnom mjestu da zajedno sjedimo i da se podsjećamo, da podsjećamo jedni drugi, da pokušamo da se okoristimo i da nešto novo naučimo. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo bude jedan od povoda zbog kojih će nam uzvišnji Allah dželle šanuhu oprostiti grijehe i sve nas ovako zajednički sakupiti u džennetu sa poslanicima, sa dobrima i sa šehidima. Amin. Hadis sa kojim ćemo se danas družiti jeste hadis Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, koji je mutafakun alejhi, znači bilježi ga Buharija i Muslim, i oko njegove vjerodostojnosti, znači s obzirom da ga bilježi Buharija i Muslim, nema nikakvog spora i to je neupitno. U ovom hadisu Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu nam prenosi savjete ili upute poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u kojima u kratkim crtama oslikava ahlak, ponašanje, moral jednog vjernika, jednog muslimana na ovom dunjalku. Daje nam smjernice najodabranije stvorenje Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, posljednji Božji poslanik, kako treba da živi jedan musliman, kako treba da priča i kako treba da se ponaša prema drugim ljudima. Pa tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dijeli ovaj svoj govor, znači ovaj hadis u tri dijela, pa kaže u prvom dijelu: Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha dželle šanuhu i u sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Dalje kaže: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. I onaj ko vjeruje u Allaha dželle šanuhu i sudnji dan, neka ugosti ili neka počasti svoga komšiju. I u trećem dijelu hadisa kaže: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. I ko vjeruje u Allaha dželle šanuhu i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Kažem, ovaj hadis bilježi Buharija i Muslim. Dobro, hajde ponovićemo, znači još jednom hadis, pošto se sestre vjerojatno su skrenule pažnje da se ne mogu stići zapisati hadis. Znači, hadis je prenosi ga Ebu Hurejre radijallahu ta'ala anhu, a bilježe ga imam Buharija i Muslim, znači hadis je mutafakun alejhi, i gdje kaže poslanik alejhi salatu vesselam: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti ili neka počasti svog komšiju. I ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Ibn Hajar rahmetullahi alejhi za ovaj hadis kaže da je objedinio sve plemenite osobine koje treba da ima pri sebi jedan vjernik, i objedinjuje dva segmenta u ljudskom životu, a to su njegove riječi i njegovo ponašanje. Pa prvi dio hadisa, jel tako,
Poslanik sa sallam nam govori, ukazuje nam kako to treba da, da šta to treba da radi naš jezik, kakav treba da bude, i to je znači vezano za riječi. A drugi dio hadisa je vezan za naše ponašanje prema drugim ljudima. I jedan jedan poznati učenjak imam malikijskog mezheba kaže da ovaj hadis predstavlja jedan od četiri hadisa koji su obuhvatili čitav ahlak ili čitav moral jednog muslimana. Pa tako kaže i sva četiri ova hadisa, i najvjerojatnije upravo zbog tog razloga je imam Nevovi spomenuo u ovoj knjizi po kojoj mi sad radimo tako odabrane neke hadisa, to je Arba'ine Nevovije, znači 40 Nevovije hadisa. Pa spominje jedan od ta četiri hadisa jeste kada je onaj ashab došao u poslaniku sallallahu alaihi wasallam, pa mu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže pouči me nečemu. Pa mu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže la tagdab, nemoj se ljutiti. Faraddada miraran faqala la tagdab. Pa on nekoliko puta pitao poslanika sallallahu alaihi wasallam, dobro, poduči me nečem, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki put mu kaže la tagdab, la tagdab, la tagdab, nemoj se ljutit. I na tome se završio nasihat poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovom čovjeku. Zbog čega mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio ovaj savjet? Zato što je vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao najiskusniji daja, kao najodabraniji poslanik, prepoznao je u ovom čovjeku da je njegova slabost i slabost ili vrata kroz koja mu može doći šetan upravo ta ljutnja. Svaki čovjek ima neku svoju slabost, neko je slab na imetku, ako nema imetka on će prodati svoju vjeru i sve živo će prodati samo radi toga da bi došao do imetka. Neko je slab na pogledu pa ne može sačuvati svoj pogled, a neko je slab znači u ovom segmentu, u ovom detalju, to je ljutnja. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovom ashabu kaže la tagbab, jer sa ljutnjom dolazi mnogi musibeti, jer kad čovjek ne zna osaboriti, onda kad treba osaboriti, to može napraviti ili izazvati velike posljedice kako na dunjalku, tako i na ahiretu. Znači ovo je prvi hadis, la tagbab, nemoj se ljuti. Drugi hadis jeste, od ova četiri hadisa, jeste hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, od lijepog islama čovjeka, znači da čovjek se okitio lijepim islamom, da je on dobar musliman, jeste to da ostavlja ono što ga se ne tiče. Znači da ostavljaš ono što te se ne tiče. To je druga stvar. Treća stvar, ili treći hadis, jeste hadis i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niko neće od vas, jedan od vas neće vjerovati sve dok ne bude želio svome bratu ono što želi samome sebi. Znači to je treći hadis i svima su nam poznati oni prelijepi primjeri iz života ashaba, kako su oni ponašali jedni prema drugima, kako su jedni drugima davali tako prednost nad samim sobom. Pa kada Abdurrahman ibn Auf dolazi kod onog plemenitog Medinelije, Ansarije, pa mu Ansarija kaže, znaš šta, ja imam dvije žene, evo ti, pogledaj koja ti se više sviđa, pa ću je, kaže, ja pustiti o ženi, imam puno imetka pa ćemo popoloviti. Međutim, Abdurrahman ibn Auf mu se zahvaljuje na tome i kaže mu da ti Allah Đelešanu dadne svako dobro, da ti Allah Đelešanu poveća beričeti na faku, međutim ti meni reci gdje je pijaca. I Allah subhanahu wa ta'ala je dao da je Abdurrahman ibn Auf, koji je bio Mekelija, koji je znači učinio hijru u Medinu, da je poslije toga bio jedan od najbogatijih ashaba. Kaže se da kada bi njegova karavana sa njegovom robom dolazila u Medinu, da se Medina tresla od broja deva i broja robe, jel tako, težine te robe koje su nosile te karavane. Znači to je treći hadis. I četvrti hadis jeste upravo ovaj hadis sa kojim se mi večeras, odnosno danas, jel, družimo, a to su ova tri savjeta, jel tako, koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio Abu Hurajri radijallahu ta'ala anhu kroz ovaj hadis. Prvi savjet jeste men kane uminu billahi wal jevmil ahiri fel jekul hajran au li jasmut. Ko vjeruje Allaha i sudnji dan, neka kaže, neka govori dobro ili neka šuti. Ovdje vidimo da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na jednu stvar, na jednu jako bitnu stvar, a to je čuvanje jezika, i da čovjek treba da obrati pažnju na to šta priča i šta prelazi preko njegovog jezika.
Jer kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme Abu Zer radijallahu ta'ala anhu, kaže mu čuvaj svoj jezik, jer kaže zbog tog jezika će ljudi biti bacani na svoja lica u vatru, znači u džehennemsku vatru. A u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže obećava džennet čovjeku koji sačuva dvije stvari, ma bejne lihetihi, znači ono što se nalazi između njegove dvije usne, to je jezik, i to je jedna stvar, i druga stvar je ko sačuva svoj spolni organ. Znači ovdje vidimo da Allah dželešanuhu, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećava takvoj osobi džennet ako sačuva ove dvije stvari. Zatim jedne prilike su se ashabi požali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa su rekli mu ima jedna žena, kaže, koja puno i posti i klanja i puno Allaha spominje, onako sa svojom vanštinom, i kaže hajrli osoba, međutim kaže ona vrijeđa svoju komšinicu, kako bi mi rekli prgava je na jeziku, vrijeđa ljude, ne zna osabur, svašta hoće reći, hoće uvrijeti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hiya finnar, kaže ona je u vatri. I vidimo, znači pored toga što ona i klanjala i postila i bila dobra vjernica, međutim drugi ljudi nisu bili mirni od njenog jezika. Njena komšinica nije bila mirna od njenog jezika, jer je vrijeđala, omalovažavala je, možda je svašta i psovala, i zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obećao ovako jednu žestoku kaznu. Zatim ovdje se postavlja pitanje, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut, neka govori dobro. Šta se podrazumijeva pod ovim dobrim? U ovo ulazi svaki hajrli govor. Da li se, znači nije hajrli govor samo, nema sumnje da je to najbolji govor Allaha dželle šanu i govor poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Međutim, svaki dobar govor je i onaj govor kad ti, primjer radi, pokušavaš pomiriti dva muslimana, ili pokušavaš olakšati svome bratu muslimanu, ili otkloniti tugu koja se nadvila nad njim. I to je, znači, i to je dobar govor. I čovjeka kada mu ukažeš, koji si izgubio, kada mu ukažeš na pravi put, i to je znači dobar govor. Prema tome, ovo dobar govor je širok pojam koji obuhvata svaki hajr, svaku hajrli djelo. To je što se tiče prvog dijela hadisa. Drugi dio hadisa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Omen kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Kaže ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti ili neka počasti svoga komšiju. Ako posmatramo kuranske i hadijske tekstove, vidjet ćemo da je Islam posvijetio pažnju ovim komšijskim vezama više nego i jedna druga religija, ideologija ili sistem. Nećemo naći ni jednu drugu vjeru da posvećuje ovoliku pažnju ovim komšijskim odnosima. Pa tako kako prenosi Ibn Omer radijallahu ta'ala anhu i Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže ma zala Džibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisuni. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže Džibril alejhi selam je toliko oporučivao dobro prema komši da sam, kaže, pomislio da će me naslijediti. Znači toliko mi je savjetovao da budem dobar prema komši, da mu ne činim ništa loše, da sam ja na kraju pomislio da će me taj komšija zbog njegovog prava kod mene, zbog moje dužnosti, znači, prema njemu, da će me on na kraju kada ja preselim naslijediti. I ova stvar se dijeli, taj komšiluk se dijeli na tri vrste. Prvi je komšija koji ima kod sebe dvije osobine. Prva osobina je da je musliman, druga osobina je, znači, to da je komšija, da je musliman i da je bližnji rod, znači da ti dođe neka familija. I on ima najveće pravo kod tebe. Znači, ako imaš komšiju muslimana i još ti je familija, takva osoba ima najveće pravo kod tebe. Poslije nje dolazi osoba koja je tvoj komšija i koja je musliman. Znači, ima dvije osobine, znači da ti je komšija, da je musliman, i ona ima isto tako veliko pravo, ne kao prva skupina, ali veće pravo nego ova treća skupina koja ima samo jednu osobinu, a to je da ti je komšija.
Znači nevjernik je, nije musliman, ali ti je komšija. I iz tog razloga si dužan, i pored toga što je nevjernik, dužan si da budeš dobar prema njemu. Pa poznato nam je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjećivao svoje komšije, posjetio svog komšiju kojim se razbolio sin, komšija mu je bio židov, i razbolio mu se sin, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao da posjeti tog židova, to jeste da posjeti to njegovo dijete koje se razbolilo. Nije ga spriječilo to što je bio druge konfesije, nije ga spriječilo to što je bio židov, da mu ne odje u zijaret. Međutim, nije to bio zijaret tek toliko da se sjedne i da se, ne, nego je poslanik sallallahu alejhi ve selleme tu priliku iskoristio i poziva to dijete koje je bilo bolesno, u stvari koje je bilo na samrtničkoj postelji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga poziva u islam, pa dijete pita oca, kaže, oče, šta da radim, da li da poslušam Ebu Kasima, a to je bila kunija, to je bio nadimak kojeg su ashabi koristili kada su prizivali poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer je to kod Arapa ta kunija, znači taj nadimak, to je kad dođeš čovjeka da mu ukažeš na kakvo poštovanje, zoveš ga po njegovoj kuniji, ne zoveš ga po njegovom imenu, znači po njegovom nadimku. Pa mu ovaj kaže, židov kaže, Atir Eba Kasim, poslušaj Ebu Kasima. Pa ovo dijete, znači ovaj židov mali, izgovara šehadet i nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleka smrti koji mu oduzima dušu. I znači u zadnjem trenutku svoga života, alhamdulillah, on izgovorio šehadet i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje Allahu dželešanu, zahvaljuje se što je spasio ovo dijete od džehennemske vatri. Znači vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored toga što ova osoba što je bila nevjernik, poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje njegovo pravo, a to pravo je takvo pravo komšije. I ovo je svima nama jedan išaret, pogotovo što mi živimo u takvoj sredini gdje imamo puno, jel tako, ljudi koji žive oko nas, koji su, nerijetko se susrećemo druge vjere. To ako je on druge vjere, to ne znači da ti ne trebaš da budeš dobar prema njemu. To ako je on druge vjere, to ne znači da ti trebaš prema njemu da se ružno ophodiš. Bez obzira, ovaj židov, prenosi se u nekim predajama, dolazi da je ovaj židov kojeg je posjetio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, godinama je zijetio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Godinama je zijetio, bacio smeće tamo gdje se poslanik sallallahu alejhi ve sellem izlazi. Uglavnom pravimo mu je probleme. Jednostavno ga je taj način pokušao i isprovocirati. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ipak i pored toga osaburio i lijepo se prema njemu obhodio. Znači, ovo baš želim da podvučem, da i pored toga, pogotovo što mi živimo u takvim sredinama gdje su ljudi, pripadnici drugih religija oko nas, mi tim svojim lijepim ahlakom, svojim lijepim ponašanjem, sa osmijehom možda na licu, treba da ih privučimo i da im pokažemo sve ljepote Islama. Jer ako smo ikad bili potrebni te praktične dave, potrebni smo i danas. Kad ljudi jednostavno, dosadlo im je više ovako predavanja slušati, da im ljudi pričaju, političari pričaju na televiziji, ovi pričaju ovdje, oni ovdje, međutim, gdje je djelo? Pokažite nam na djelu da je to stvarno tako. Lako je pričati, međutim kad dođeš, kad treba da pokažeš stvarno praktičnim djelom što znači skromnost, što znači tvoja ljubav prema drugom čovjeku, da želiš mu dobro, da ga želiš pomoć, što znači ta bratska ljubav između muslimana. Jesi brate, šta ima, kako si? Međutim, kad zapni, kad treba stvarno da pokažeš i da potvrdiš, da udariš pečat na onu svoju bratsku ljubav, tu mi jednostavno padamo na ispit. Svi pričamo, mi smo braća, mi smo ovako, mi smo onako. Međutim, onda kad treba da pomogneš svog brata, da mu posudiš pare ili da mu dadneš, da podijeliš sadaku, da mu dadneš pare, da ostaviš možda svoj neki rahatuk i neki svoj užitak, pa da odiješ sa svojim bratom, da mu pomogneš da obavi neki posao, tu dolazi do izražaja stvarno je naša iskrenost i naša bratska ljubav. Ili je naša bratska ljubav i naše bratstvo jednostavno postalo jedno mrtvo slovo na papiru koje ili riječ koju mi stalno izgovaramo i ponavljamo, međutim nema tragova u našem svakodnevnom životu. Zato ja imam običaj ovako često spomenuti riječi Hasan al-Basri koji kaže: Udu'u nase bi'amalikum la bi'alsinetikum. Kaže, pozivajte, i zaista stvarno je mudra izreka i mislim da smo mi itekako danas potrebni. To je, kaže, pozivajte ljude svojim djelima, a ne svojim jezicima. To ne znači da ti čovjeku nećeš reći za takvu put mu savjet. Međutim, tvoje ponašanje treba da je ispred tvog jezika. Ono što ćeš ti pričat, to će u stvari samo biti objašnjenje za tvoje lijepo ponašanje i tvoje lijepo ophođenje prema tom čovjeku kojeg si ti već pokazao toj osobi.
Zato kažem da i ova situacija kad imamo čovjeka, komšiju koji nije musliman, treba da se iskoristi, da prije svega damo ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, da budemo dobri prema njemu. Bez obzira hoće li on to shvatiti kao dobrotu, kao nešto drugo, tebi je tvoj gospodar naredio da budeš dobar prema njemu i ti si dužan da ga ne zijetiš i da budeš dobar prema njemu, a hoće li on to cijeniti ili to neće cijeniti, tebe to ne interesuje. Tebe interesuje prije svega nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Iskrenost je bitna i u ovim djelima. Tebi je nagrada ostaje, ona ne propada. E sad je, hoće li on to prihvatiti ili neće, hoće li on možda početi razmišljati o islamu, ne. To nas ne interesuje. Ako počne razmišljati, alhamdulillah, bitno je da mi uradimo ono što od nas naša vjera traži i zahtjeva. Ono što možemo ovdje spomenuti isto tako jeste da u drugim hadisima poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la yu'minu ahadukum la man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ko vjeruje Allaha i sudnji dan neka počasti ili ugosti svoga komšiju. Da li to znači da onaj koji to ne učini da on ne vjeruje Allaha i ne vjeruje u sudnji dan? Ne znači. Znači ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme negira potpuno vjerovanje u Allaha i potpuno vjerovanje u sudnji dan kod onog čovjeka koji to ne uradi. Znači on ima svoje vjerovanje, njegovo vjerovanje je tu, vjeruje na Allaha i vjeruje u sudnji dan, no međutim njegovo vjerovanje nije kompletno, nije potpuno, nije što bi rekli, nije 100% vjernik, nego fali mu još rada, fali mu još doradi da bi bio potpun vjernik. Znači ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme negira potpun iman, potpuno vjerovanje kod čovjeka koji ne praktikuje ove tri stvari koje se spominju u ovom hadisu. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže wallahi la yu'min, kaže tako mi Allaha neće vjerovati ili tako mi Allaha ne vjeruje. Tri puta poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje ovu stvar. Pa onda ashabi, kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme stao, prepali se, ko je tu ko ne vjeruje. I poslanik se nije samo jednom rekao, nego tri puta ponovio wallahi la yu'min. Pa ga pitaju, u Boži poslaniče, ko tu kaže ne vjeruje? Kaže, men la ya'man jaruhu bawa'iqahu. Kaže, onaj čiji komšija nije rahat od njegovog ezijeta. Takva osoba, znači neće, poslanik se ovdje isto kaže, da neće biti potpunog imana i neće vjerovati u potpunosti, ona osoba čiji komšija nije rahat od tvojeg zijeta, od tvoje galame. Danas je nerijetko tako da ti komšija odvrni muziku, on uživa, odvrni televizor, zijetite, to je sve zijet. Normalno mi kao muslimani nećemo pustiti muziku, niti ćemo, ne znam, nija na slični način razmiravati, ali čak i ako odvrneš Kur'an, ako slušaš Kur'an ili neku ilahiju, nije ti dozvoljeno da je odvrneš toliko da zijetiš ezijetiš drugog čovjeka. Kad nije dozvoljeno čovjeka u mešidu ezijetiti tako što ćeš na glas učiti Kur'an, a ti znaš da mu to smeta, dužan si da stišaš se, da smanjiš ili tako ton i da na jedan prigušen način učiš Kur'an, kako ne bi ezijetio čovjeka koji možda spava u mešidu, kako onda da ezijetiš svog komšiju tako što odvrneš Kur'an. Znači da i ovakve stvari, to su sve vidovi tog ezijeta na koji način to čovjek može uznemiriti svoga komšiju. Kako biti dobar prema komšiji? Mnogo je načina, mnogo je metoda, jel tako, da ga zijaratiš kada se on razboli, da mu pomogneš ako mu je potrebna tvoja pomoć, ne znam ja, kuješ rupu, ti siđeš sa njim u podrum i pomogneš mu. Da mu nešto, neku hediju dadneš, pogotovo ako mu doneseš neku hediju, da mu dadneš možda još neku knjigu o islamu, kako bi se okoristio, tako kako ta hedija ne bi bila tek hedija za sebe, nego ti imaš još jedan cilj, pored toga što želiš da ga poštuješ i cijeniš kao komšiju, imaš cilj i želiš mu dobro, da i on bude musliman kao ti i da osjeti slast imana i na kraju da se spasi od džehennemske vatre i da padne svome gospodaru koji ga je stvorio i koji ga opskrbljuje i koji mu daje da živi na ovom dunjalku. Želiš mu da tom gospodaru pada na seždu i na njega samo obožava. Znači to su obaveze jednog muslimana prema njegovom komšiji. I zadnja stvar
koju poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovom hadisu spominje jeste men kane uminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, i ko vjeruje u Allaha i sudnji dan neka ugosti svoga komšiju, ugosti svoga gosta. Znači treća stvar koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste gost. I gost kod vjernika muslimana ima pravo da ostane tri dana. S tim da je kao vjernik obavezan da ga ugosti jedan dan. Znači kad ti dođe gost, vađib ti je. Znači nije to neka dobrota da ti kažeš vidi mašala što sam ja fin, ja sam njega ugostio. Ne, nego si obavezan da ga ugostiš jedan dan, a ona tri dana bilo bi lijepo da ga ostaviš, jer to je period koji mu je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odredio. I to je bio običaj i svojstvo poslanika prije i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onih poslanika koji su bili prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa tako poznato nam je tako kad dolazi melec Ibrahimu alejhi selam u ljudskim likovima. Ibrahim alejhi selam šta je uradio? Zakluo im je, al tako, ovcu im je zakluo, iznio je pred njih. Želio je da ih počasti. Pa zatim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je slične stvari su se dešavale i samog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su tako ugošćavali. Tako da oni ove događaje sa Ibrahimom alejhi selam i događaj kada su Abu Bakr i Omer radijallahu ta'ala anhu izašli jedne noći, pa svezali, toliko su bili gladni da su svezali jedan kamen na svoj stomak kako bi im pristinuo stomak i kako ne bi osjećali veliku glad. Pa su onda, kaže, vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ide, a na svom stomaku je imao dva kamena svezana. Znači najodabranije stvorenje, najodabraniji poslanik, najodabraniji čovjek koji je ikada kročio ovom zemljom, dva kamena. Ebu Bekr jedan, Omer jedan, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem dva kamena ima svezana za svoj stomak od velike gladi koju je osjećao. Da li je to zato što nije mogao da ima? Ne. Tako mi Allaha nije, poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je rekao ashabima skinite mi zvijezde, da su ashabi mogli to uraditi, on bi to uradili. A pogotovo kada se radi o tako dunjaluku koji mu je dolazio. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je dijelio, davao ga je drugim muslimanima, jer je njima davao je prednost njima nad samim sobom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i kaže sreo Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu i Omera i pita njih poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže šta vas je izvelo u ovo doba noći, pošto je bilo kasno, kaže vallahi, kaže o Boži poslaniće, izvela se glad. Kaže tako mi Allaha i mene je ista stvar izvela. Pa se otišao do jednog ashaba koji nije bio kod kuće, a njegova hanuma kaže da se brzo vrati. U tom trenutku dolazi taj ashab, pa kaže nema sretnijeg čovjeka večeras od mene, sjedite tu, ja ću vas ako Bog da ugostiti. Otišao i zakluo im je ovcu. Tako da ovom je ičram, u ovom znači gostoprimstvu, čovjek ne može pretjerivati. Koliko god da ugosti svog gosta, nema tu pretjerivanja. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ovom ashabu zašto mi nisi donio malo hurmi, samo i nije bilo potrebe da se ti trošiš. Ne, nego je sjeo i jeo tu ovcu koju mu je, iako su njih bila trojica, ovaj im je ashab zaklao ovcu i ugostio je. Znači nema tu pretjerivanja, što nam ukazuje na to da je ugostiti gosta, počastiti ga veliki hajr, i ako boda čovjek za to ima veliku nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, rekli smo da je obaveza čovjeka da ugosti gosta jedan dan, a da bi bilo poželjno da ostane kod njega tri dana i nakon toga taj gost koji je došao kod njega, bilo bi lijepo da ako misli dalje da ostane, da traži izuna od njega, da ostane još koji dan, a ova osoba koja ga je primila u svoju kuću, ako ne može, bez imalo ustručavanja, treba da mu kaže da tu su moje mogućnosti, ja stvarno ne mogu više da te primim, i što rekao, čistog srca i bez ikakve ljutnje, ova osoba treba, znači, da napusti njegovu kuću, jer mu je dao ono pravo koje je ovaj zaslužio. Znači ovo je bilo ukratko ono što je vezano za ovaj hadis, za ove plemenite osobine i prelijepa svojstva sa kojim se treba opštiti svaki vjernik ili musliman, da čuva svoj jezik, da pazi šta priča, da ne vrijeđa druge muslimane, da gleda da onaj njegov namaz ipak ostavi nekog traga na njega. Jer Allah dželle šanuhu za namaz kaže inna salate
tenha anil fahša'i wal munker, da namaz odvraća od ružnih dijela, od onoga što ne valja. I ona osoba koja klanja, a njegov namaz ga ne odvraća od loših dijela, on i dalje ružno govori, on i dalje ne voli svog brata, prezire ga i mrzi ga, on i dalje se osjeća boljim od svoga brata, oholi se nad njim, vrijeđa svog komšiju. Takva osoba treba da se zapita šta je sa njenim namazom, jel njezin namaz ispravan uopšte, jel primjer kod Allaha Želešanu, jer Allah Želešanu kaže da namaz odvraća od loših dijela, pa kako to da mene moj namaz ne odvraća od loših dijela? Allahu Želešanu govori je istina, znači da je greška u nama. Zato kažem da bi čovjek trebao da poradi i na svome namazu, da se posvijeti pogotovo farz namazima, da posvijeti njima veću pažnju nego na filama, jer obavljanje farz namaza i svega onoga što je Allah Želešanuhu strogo propisao ljudima, to Allah Želešanuhu najviše voli, više nego bilo kakva na fila. Mi ćemo vidjeti danas ljudi da imaš uvijek kasnije na namaz, uvijek dođe na treći, četvrti rekat farz namaza u džamiju, međutim najveće dođe pa ustane noćni namaz klanja. Bog ti dao svako dobro, da ti prvo popravi svoj farz namaz, budi u njemu kako treba. Daj Allahu Đelešanu ono njegovo pravo koje on kod tebe ima kao svoga roba, obavi farz namaz, pa onda poslije toga kad vidiš da si sredio farz namaz, onda gledaj da popraviš svoju nafilu kako bi se još više približio svome gospodaru. Zato kažem, trebamo posvijeti pažnju tim strogim obavezama, znači farzovima, a poslije toga čovjek treba da nastoji da svaki dio svog života uskladi s onim što traži od njega Allah subhanahu wa ta'ala i ono što nam je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovakvim i sličnim hadisima oporučio. Da vas Allah Želešanu nagradi na vašem strpljenju i molim Allah Želešanu da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas, i da ova ljetni kurs i ova naša druženja, ako Bog da, budu jedan korak naprijed na našem putu ka džennetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadu.